Pozdrav svima, ovdje se nalazim sa Aleksandrom Plotnikovim, koji je inače direktor Plot Media. Imam za njega pitanje, kako je uspio u stvari da sklopi saradnju sa preko 500 kompanija u Crnoj Gori? Mi smo imamo ogromnu sreću zato što saradnja sa crnogorskim biznesom daje nam iskreni interes ka ljudima koje tim bavi. I imamo ogromnu sreću što mi možemo dajemo dosta informacije crnogorcem koje do sad ne znali o firmama, o uslugama koje već postoji i dobro funkcioniše u Crnogori. Uglavnom, jako bitno što dosta crnogorskih firma iskorišćava najnovije trendi u biznesu i daje dobru poruku za budućnost.